Iako su u novembru štrajkovali zbog kašnjenja zarade i na taj način uspjeli da izvuku ono što su zaradili, radnici Noviteta ponovo su u problemu. Od početka mjeseca nemaju zdravstveno osiguranje, a od nove godine ne može da se ostvari odlazak u penziju. Nekoliko godina unazad plaćeni su ispod zakonskog minimuma, trenutno 70 dinara za sat. U Novitetu se sada ne radi, a za obustavu štrajka postavili su 4 uslova. Od 1. aprila ove godine radnici Noviteta su ostali bez zdravstvenih markica, što je izazvalo veliki revolt kod radnika gde nisu mogli da ostvare svoje pravo na zdravstveno lečenje. Ova firma ima potrebu za prekovremenim radom, gde znači od marta meseca i radimo prekovremeno, gde je i došlo do kulminacije problema da traže od nas prekovremeni rad, a ne daju nam platu na vreme. Radni staž i doprinosi od 1.7.2010. godine nisu isplaćeni. Znači, to nam je treći zahtev, a četvrti je bio potpisivanje kolektivnog ugovora. Od jutro su ispunjena prva dva zahteva sindikata. Predstavnici kažu da je komunikacija sa vlasnikom preduzeća loša i u nadležnom pokrajinskom sekretarijatu često nema razumevanja za zahteve radnika, a povodom štrajka još se niko nije oglasio.